U prostorijama Srpske radikalne stranke u Pirotu danas je održana konferencija za novinare na kojoj su govorile potpredsjednica ove stranke, Radmila Anđelković i Sanja Hasanović. Tema današnje konferencije, između ostalog, bila je razvoj turizma i poljoprivrede u Pirotu. Srpska radikalna stranka smatra da na teritoriji Pirotskog okruga poljoprivredna proizvodnja jedna je od najvećih šansi za ekonomski razvoj. Mladi bi se vratili na selu i razvijali svoju proizvodnju. Poljoprivreda u ovim regionima ima i potencijal u razvoju organske proizvodnje. Na Staroj planini stočarstvo je jako važno da se razvija i povećava. Tako bi se i turizam razvijao i privukli što veći broj turista, jer mi imamo bogatu prirodu, lepa sela koja mogla bi da se iskoriste. Pomoć bi dobili od lokalnog budžeta i Republike. Na današnjoj konferenciji bilo je reči i o obrazovanju. U poslednjih 20 godina Republika Srbije ima veoma negativno iskustvo u vezi sa reformom obrazovnog sistema. Mi smatramo u radikalnoj stranci da je neophodno obrazovnom sistemu vratiti nacionalni duh. Bolonski sistem studiranja je kao posljedicu imao put ka tome za kupovinu raznih akademskih znanja i masovnu kupovinu diploma. Mi mislimo da je obrazovanje veoma bitan stup društva, te kao takav mora tako i da se tretira. Na lokalnom nivou, srpski radikali, mi se zalažemo za to da svi učenici dobijaju besplatne udžbenike, također za svu decu, bez izuzetka, besplatne vrtiće i predškolske ustanove. Inače, predstavnici Srpske radikalne stranke 5. juna predali su izbornu listu pod nazivom dr. Vojislav Šešelj, Srpska radikalna stranka. Radi se o trećinskoj izbornoj listi sa 19 kandidata za odbornike i prikupljenih 610 potpisa.